Da bismo vidjeli kakav je to mu'min, kakav je to vjernik. Onaj ko se doista okiti osobinama jakina, ubeđenja. Na to nam je odgovorio Jahja ibn Muaz, da mu se Allah smiluje. Pa kaže on, vjernik je stidljiva i neprimjetna osoba. Više koristi nego što šteti. Istinita jezika, a malo zbora govora. S puno rada i truda. S malo greški u radu. Ne radi ono što ga se ne tiče. Održava rodbinske veze. Poštuje druge i zahvalan je. S Allahom je zadovoljan onaka mu opskrbu stisne. Blag je i pravi drug. Čedan i pošten. Ne proklinje, ne psuje, ne mahališe, ne ogovara, ne prenosi tuđe riječi, ne žuri, ne zavidi, ne oholi se, nije umišljen, ne hlepi za dunjalukom. Nema dugu nadu, ne spava mnogo, niti je nemaran. Ne pretvara se, nije licemjeran. Nije škrtica, stalo je nasmijan i vedar. Nije prezen, ne uhodi, voli radi Allaha i zadovoljen radi Allaha i srdi se radi Allaha. Opskrba mu je takvaluk, bogomojaznost, a sva briga ahiret, drugi svijet. Zikr mu je drug, miljenik Allah, a sav trud mu je radi budućeg svijeta. Tako je Jahja ibn Muaz, brate i sestro, koji kažemo da smo mu'mini, tako nas on opisuje. On opisuje tako mu'mine i mu'minke. Evo, svako od nas može staviti ispred sebe ove osobine i da vidi da li je pri ovim osobinama ili ne.